pre svega organizacija ISEC za period od novembra do aprila 2012. godine. Ovo je konferencija za medije u kojima ćemo predstaviti rad naše organizacije za narednih 6 meseci. Samo je i Milana Tišma, ona je glavni lider za sve. Možete slobodno pozdraviti. Pre svega bih želeo da vam nešto kažem o našoj organizaciji. Ukoliko niste toliko informisani, u pitanju je najstudentska organizacija na svetu koji broji preko 60.000 članova, a o tome koja je naša važnost prepoznala nas je i sam UNICEF koji nas je proglasio za najveću studentskom organizacijom na svetu. Pre svega mi se bavimo razvojem lidera, dakle svih mladih ljudi koji su angažovani na svim univerzitetima u preko 110 zemalja u kojima i mi poslujemo, a sa druge strane svim pružamo mogućnost da naravno obiđu neke od tih 110 zemalja, ukoliko pak ne žele da se dovoljno aktiviraju kod nas, mogu svakako da pronađu i zanimljivu neku praksu sa sebe. No, pre svega da vam ja objasnim šta ćemo mi to raditi u narednih 6 meseci, pre svega imamo 3 projekta koje su veoma bitna i koje se održavaju upravo sada. Dakle, prvi projekat je Meet Possible koji će se realizovati u periodu od decembra do januara 2012. i 2013. godine. Drugi projekat je ITV koji se organizuje tokom februara meseca 2013. godine, kao i Career Days, naš najambiciozniji projekat koji će se realizovati tokom aprila 2013. godine. Dakle, to su bili projekti, kao što sam već rekao, jedna od naših stavki. Sa druge strane, razvijamo svakako i mogućnost kod mladih da svakako obiđu veliki svet. Pre svega, naš izgledanje će u narednom periodu svakako da se pozabavi na velikom broju odlazećih i dolazećih razmena. Također, veliki broj studenta ćemo mi ugostiti, ali naravno i veliki broj studenta koje ćemo upravo poslati na praksi i kojima ćemo, kako mi obično kažemo, promeniti život. Pre svega, kada je reč o načinu promocije, kao što i sami vidite, na različite načine, putem različitih medija, masovnih, naravno, putem televizije, interneta, naravno radija, naša inovacija koju smo uveli u ovom periodu, kao i putem štampanih medija, flajera i novina. Ono što je svako bitno da kažem jeste da je naša medijska podrška u ovom periodu proširena. Pre svega imamo dva velika medijska partnera, u pitanju je Radio televizija Vojvodine kao medijski javni servis naše pokrajine, ali i nešto novo što prvi put uvodimo u ISEC-u, tačnije u okviru kancelarije Novi Sad, u pitanju je prvi novi radio koji se razvija zajedno sa nama. Također to je svakako i podrška štampanih medija u vidu izdanja 24 sata, dnevnika, kao i novosadskih novina. Sada, zašto mi sve to činimo? Činimo da bi u aprilu 2013. godine imali najveći broj članova na samoj rekrutaciji. Ukoliko imate nekih pitanja, naravno možete postaviti ili meni ili Milani.